Da bi vozači produžili registraciju ukoliko je istekla, potrebno je da izdvoje svega jedan dan. Međutim, postavlja se pitanje koliko ih to košta i kako vozači izlaze na kraj sa ovim troškom. Košta od 20 do 40.000, eto. Tako, plaćate? Plaćamo gotovinski. Sad sam 15. marta registrovao, 20.660 dinara me koštao. Keš, kako drugačije? Sad trenutno vozim Mercedesa i registracija je nekde oko 17-18 hiljada, keš. Košta me nešto oko 30 hiljada. Tako plaćate? Kešom. Ukoliko niste u mogućnosti da spremite keš, nije smak sveta. Na teritoriji opštine Stara Pazova tehnički pregled kao sastavni deo registracije može se obaviti na blizu 20 lokacija. 20 i 3-4 hiljade dinara, to je neka prosečna registracija, sve ima, nekad mora i više, nekad mora manje. Plaćanje registracije se uglavnom vrši na rate, sad ima više vidova rata, postoji preko administrativne zabrane, postoji čekovima građana. Kada ovu sumu novca imate u džepu, pristupate tehničkom pregledu vašeg vozila, a zatim uz registracioni list dobijen posle pregleda, u saobraćajnu dozvolu i ličnu kartu, plaćate taksu i polisu i sve to nosite u MUP, gde završavate registraciju. Sam proces se razlikuje ukoliko se radi o prvoj registraciji vozila. Više papira, vozilo mora da dođe do tehničkog dela na probnim tablicama ili na šlepu nekom, pošto naš zakon ne dozvoljava da vozilo neregistrovano učestvuje u saobraćaju i ima više taksi koje moraju da se plate prilikom te prve registracije. Tehnički pregled vozila po novom zakonu o bezbednosti saobraćaja vršit će se pod video nadzorom, tako da sve auto kuće i servisi koji obavljaju ove poslove imaju rok da ga u naredne 3 godine i uvedu.